Za vaučere za posticaj domaćeg turizma od početka godine do 10. marta prijavilo se oko 6570 građana, a najveće interesovanje je za prolombanju, rečeno je u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija. Osim prolombanje, kako navode, građani su zainteresovani i za Lukovsku banju, Kopaonik, Banju Koviljaču i Zlatibor. Prema podacima Resornog ministarstva, od ukupnog broja prijavljenih građana najveći deo su penzioneri, i to 67,9 od a slede zaposleni čija primanja ne prelaze 60.000 dinara i njih je 24,4 od Najviše korisnika se prijavilo iz Beograda, Novog Sada, Niša, Kragujevca, Pančeva, Zrenjanina, Čačka, Vranja, Sombora. Građani trenutno mogu da podnesu prijave za 421 ugostiteljski objekat u Srbiji. Budžetom je za podelu vaučera u ovoj godini opredeljeno 230 miliona dinara, odnosno za oko 46.000 vaučera u iznosu od 5.000 dinara. Posticanje razvoja domaćeg turizma sprovodi se kroz dodelu vaučera za subvencionisano korišćenje usluga smeštaja u ugostiteljskim objektima, a u trajenju od najmanje pet noćenja izvan opštine, odnosno mesta prebivališta korisnika vaučera. Predviđeno je da se vaučere koriste do 20. novembra. Ove godine je proširena lista potencijalnih korisnika vouchera na između ostalih i inostrane penzionere i domaće registrovane poljoprivrednike, a lista ugostitelja gostitelja se ažurira mesečno, tako da kasnije u ovaj sistem mogu ući novootvoreni objekti i u gostitelji koji su do sada propustili priliku. Kako je ranije saopšteno, prošle godine za tri i meseca trajanja akcije iskorišeno je 14.000 vouchera.